tokom 2020. godine u aktivne mere zapošljavanja kroz različite programe uključeno je ukupno 1251 lice. Tu govorimo o finansijskim i nefinansijskim merama. Finansijske mere su, kao što znate, stručna praksa, sticanje praktičnih znanja za nisko kvalifikovana lica, subvencionisanje zapošljavanje nezapošljenih lica iz kategorije teže zapošljivih, javni radovi, subvencionisanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom, programi pripravnika, obuke na zahtev poslodavca, obuke za tržište rada, to su uglavnom finansijske mere i finansijski programi i oni su realizovani u potpunosti. Što se tiče nefinansijskih mera, to su uglavnom obuke za tržište rada, motivacione obuke i tako dalje. I one su u priličnoj meri realizovane. Imali smo, kao što znate, dosta poteškoća zbog epidemije. Moralo je ovdje da se naš rad modifikuje, tako da su te grupe smanjivane, znači nisu više to bile grupe od 15-20 ljudi, nego smo češće to radili sa po 5-7 lica. Koristili smo naravno i online nastavu. To pogotovo se odnosi na obuku za razvoj preduzetništva, za samozapošljavanje. Prošle godine je otpočela realizacija i potpuno nove mere. To je Nacionalna služba za zapošljavanje je na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije avgusta mjeseca raspisala javni poziv za realizaciju programa Moja prva plata. Cilj programa je da podstakne zapošljavanje mladih i da se pruži praktično podrška poslodavcima u rješavanju problema sa nedostatkom kvalitetnog kadra. Prva šansa praktično pruža šansu mladima bez radnog iskustva da steknu veštine i kompetencije za ono što su se školovali. A to je još jedna mogućnost da poslodavci za tih 9 mjeseci koliko ovaj program traje prepoznaju kvalitetan kadar i da ih sutra zadrže u stalni radni odnos. Bilo je veliko interesovanja i ukupno se za moju prvu platu prijavilo 209 kompanija za 299 pozicija i sa 419 izvršioca. Rekao bih da moja prva plata se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa, da je reč o stručnom osposobljavanju za samostalni rad kod poslodavca u trajanju od 9 mjeseci. Tokom trajanja programa Nacionalna služba za zapošljavanje isplaćuje licu uključenom u program novčanu naknadu za srednje obrazovanje 20.000, za visoko 24.000 dinara. Također je postojala opcija da poslodavci dodatno stimulišu te ljude koje su uposlili svoj parama.